Predstavnici Evropske komisije i Ureda za humanitarnu pomoć iz Brisela trebali bi posjetiti u ponedjeljak Bihać i Veliku Kladušu te se sastati sa operativnom grupom za pitanje migracija Unsko-Sanskog kantona kako bi razgovarali o trenutnoj migrantskoj krizi u Bosni i Hercegovini, posebno kada je riječ o aktuelnom pitanju smještaja migranata na području Unsko-Sanskog kantona. To pitanje se već nekoliko dana ovdje aktualizira s obzirom na to da je jučer i istekao ugovor sa vlasnicima prihvatnih centara Bire i Mirali Međunarodne organizacije za migracije. Još se ne zna da li će on biti produžen ili ne. Ono što je danas evidentno jeste da migranti i dalje borave ovdje u prihvatnom centru Bira, ali i u onome u Velikoj Kladuši. Njihovo kretanje se i dalje pušta u grupama. Ovdje policajci regulišu njihovo kretanje. Nastoji se smanjiti cirkulacija migranata na području grada Bihać. Građani su izrazili nezadovoljstvo jučer na protestima što migranti i dalje ostaju ovdje u prihvatnom centru Bira. Kako su kazali, oni traže da se oni izmjeste van urbanog dijela grada. I danas smo zabilježili neke od reakcija, pa poslušajmo dio izjava. Što se mene tiče, ne. Nije ugroženo. A oni sad u ovo vrijeme, ja da sam na cesti, ja bi tražio napuštene kuće, ulaze unutra, ne prave neke velike, bar u mojoj mali. Tu sam ja odat napravio neke velike probleme. To je to i u ovoj, eto, ni to on pita, ni to. Još tu dvojica stoje i kaže daj majka gladan sam. I ja za 3 marke, hajde brate jedi. Veliki je problem, nemamo hranu niti sobe. Ovdje nas tjeraju da idemo van prihvatnog centra gore na Vučjak. In the early morning we coming to the camp. Nekoliko puta smo pokušali da se registrujemo u prihvatnom centru Bira, ali rekli su nam da nema mjesta za nas, da imamo samo opciju da idemo nazad u Srbiju ili da ostanemo na otvorenom. Operativnoj grupi za pitanje migranata na području Unsko-Sanskog kantona je prioritet, kako su kazali, izmjestiti migrante iz ovih prihvatnih centara, tačnije Bire i Miral, pa tek onda riješiti kamp Vučjak. Inače, ovih dana se govorilo o mogućim lokacijama za izmještaj migranata u drugim kantonima, pa će tako hitno zasjedati i vlada kantona Sarajevo u ponedjeljak kako bi razgovarali o migrantskoj krizi u Bosni i Hercegovini, ali i o predloženim lokacijama, tačnije kasarnama na području ovoga kantona. Vlasti, ali i građani ovoga kantona i dalje žele da se migrantska kriza raspodijeli na prostor cijele Bosne i Hercegovine kako bi se rasteretio Unsko-Sanski kanton. Inače, više od 43.000 migranata legitimisao je MUP Unsko-Sanskog kantona.